الحمد لله. نجئنا من أجل هذا. شيخ عبد الله. نبدأ. بسم الله تفضل الشيخ حفظك الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. في بادئ الأمر نرحب بضيفنا الشيخ الأستاذ هيثم سرحان المدرس في المسجد النبوي سابقا والداعية بوزارة الشؤون الإسلامية السعودية، فنرحب به وبإخوانه المرافقين له من مركز لونغوي الإسلامي من فرنسا، ونقول لهم حللتم أهلا ونزلتم سهلا. بارك الله فيكم وفي إخوانكم، وجزاكم الله خيرا على جهودكم المبذولة في طريق الدعوة إلى الله عز وجل، كما نسأله سبحانه وتعالى أن يشكر جهدكم وتكبد مشاق السفر حتى نسمع كلام الله وحديث الرسول صلى الله عليه وسلم. وأسأل الله لنا ولكم أن ننتفع بما سنسمعه في دقائق قادمة بإذن الله تبارك وتعالى. أهلا وسهلا، تفضل يا شيخ. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجزي خير الجزاء كل من كان سببا في إقامة هذه الدورة، وإن كانت يعني دورة مختصرة، لكن نسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفع في هذه الدقائق بإذن الله. نعم. Na początku trafiłam do dobrodoszczycu naszego szefa profesora Hejtemu Sarhanu, inaczej długogodzisznym predawaczu w Mesjidu Allahu Poslanika sallallahu alaihi wasallam i daje pri Ministarstvu za vjerska pitanja Saudijske Arabije. Također izražavamo dobrodošlicu i njegovim ahbabima, prijateljima iz džemata Longwy u Francuskoj, koji su nas večeras posjetili. Molim Allah da vam da nagradi. Na početku zahvaljujemo Allahu subhanahu wa ta'ala, od njega tražimo pomoć i uputu. Koga Allah Đelešanu uputi na pravi put, nikoga ne može odvesti u zabludu. Koga Allah ostavi u zabludu, ko je taj ko će mu ukazati na pravi put. Molimo Allah da nas sačuva od zlih postupaka naših i od zla duša naših, da nas uputi svakome hajru. Eto, ovo je dio serijala šerijatskih predavanja koji su započeti u Islamskom centru u Longwy i mi smo eto u prilici da nešto od toga čujemo u narednih nekoliko minuta. Netedaros bi'idhni Allah ta'ala matn mubarak li shaykh ibn Baz rahimahullah ta'ala wa huwa matn ad-durus al-muhimma li'ammat al-umma. Pokušat ćemo da u narednih nekoliko minuta, dakle tokom našeg druženja, stavimo akcenat na komentar dijela šejha bin Baza pod naslovom Najbitniji dersovi koje moraju poznavati sljedbenici umeta poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Qabla an nabda fi hadha ad-dars nas'al limadha ya'ni ikhtarna dirasat hadha al-matn al-mubarak matn ad-durus al-muhimma li'ammat al-umma. Limadha ya'ni nadrus fi hadha al-layla hadha al-matn. Na'am. Te na samom početku postavljamo pitanje zašto, zbog čega trebamo govoriti na tu temu i osvrnuti se kratkim komentarom, dakle, na to djelo koje se tiče najbitnijih stvari koje treba poznavati svaki sljedbenik umeta poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Lianna hadhihi ad-durus ala ma samaha hadha al-muallif rahimahullah ta'ala muhimma jiddan li kulli muslim. Na'am. Jer odgovor možemo naći u samom nazivu ovog djela, dakle ad-durus al-muhimma li'ammati al-umma, dakle najbitniji dersovi za sve muslimane sledbenike umeta Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Alejhi salatu vesselam.
هناك من يتكبر على العلم والعلماء ويقول هذه دروس مهمة، نعم، لكن لعامة الأمة، أنا لست من عام الأمة، أنا طالب علم. نعم. Mnogi ljudi pogrešno shvataju ovu tematiku i onda se uzohole nad učenjima i kažu ovi dersovi se tiču običnog muslimanskog svijeta, a ja nisam na tom, već sam na većem nivou i bolje da se preče da slušam nešto drugo i korisnije. Međutim, u ovome dijelu kojeg ćemo prokomentarisati veliki hajr za sve muslimane i za sve one koji se tiču šerijatskog znanja. فهذا الذي يتكبر على العلم والعلماء ويقول هذه الدروس مهمة لعامة الأمة وأنا طالب علم لا أحتاج إلى هذا الدرس، نسأل عما في هذه الدروس من شروط الصلاة وأركان الصلاة مثلا وشروط لا إله إلا الله، فإن أجاب فهو أعلى من عام الأمة، وإن لم يجب نقول عام الأمة أحسن منك، لا يتكبر على العلم والعلماء. نعم. Učenici koji su ljubomori na šerijatsko znanje i traže za ispravnim šerijatskim znanjem podcjenjuju ovo djelo i govore to je za običan svijet, daj da ja učim nešto drugo preče. Međutim, mi ćemo postaviti pitanja koja se tiču šartova namaza, ruknova namaza, pa ukoliko ta omladina koja sebe smatra onim da su potrebni da uče nešto drugo i preče, ukoliko oni ne budu znali odgovore na ovo pitanje, onda ćemo reći vi ste poput običnog svijeta, potrebni ste da znate odgovore na ova pitanja. Thumma ba'da hada nurid an na'rif muhtawa hada al-matn, ala madha yahtawi? Yani hada al-kitab madha fi? Hada al-matn madha nadrus fi? Na'am. A zatim ćemo popričati i progovoriti nešto o sadržaju ovog djela. Nadrus fi طريقة أهل السنة والجماعة وطريقة السلف الصالح في حفظ القرآن أولا. نعم. Prvo ćemo kazati nešto o metodologiji prvih generacija selefu saliha kada u pitanju učenje Kur'ana i isticanje šerijatskog znanja. Wa ma ta'allaq bit tauhid wa ma yudad bit tauhid wa huwa shirk. Sa'ti ma'na. Hada huwa al-qism al-thani. لا بد ان نتعلم التوحيد ونعرف ما هو التوحيد واقسام التوحيد ومعنى شهاده ان لا اله الا الله وان محمد عبد رسوله وانواع الشرك. نعم. Zatim ćemo kazati nešto o srži ove vjere, to jest teuhidu, dakle priznavanju jednoće stvoritelju u svim aspektima, te kazati nešto što je ona i suprotnosti sa tim, to jest o širku, njegovim podvrstama i slično. والقسم الثالث ما يتعلق بالصلاة، صفة الصلاة وشروط الصلاة وأركان الصلاة، ما يتعلق بالصلاة. Zatim u trećem dijelu ćemo kazati nešto što se tiče namaza, da te nebitne stvari namaza, ruknovi namaza, šartovi namaza i slično. وما يتعلق بالطهارة والوضوء والاغتسال والتيمم. Zatim propisi koji se tiču abdesta, tejemuma, gusula, inače poglavlja čistoće u šerijatskom pravu. وما يتعلق بتجهيز الميت وتكفينه والصلاة عليه. Zatim propis koji se tiču pripreme mejta za dženazu, njegovog gasula i slično. والآداب والأخلاق الإسلامية. A zatim i najbitnija pravila ponašanja za svakog muslimana. يعني لدينا في هذا المتن ستة مواضيع. نعم. Dakle, shodno tome mi imamo šest najbitnijih tema u ovom dijelu. كيفية أو طريقة السلف في حفظ القرآن. Metodologija prve generacije u proučavanju i učenju Kur'ana na pamet. التوحيد وما ضد التوحيد الشرك. Dakle, pitanje tauhida i nasuprot toga pitanje širka. الصلاة. Pitanje namaza. الطهارة. Pitanje čistoće u šerijatskom pravu. تجهيز الميت وتكفينه والصلاة عليه. وبريمان ميتا بريترم ميتا ذا جنازة. الآداب والأخلاق الإسلامية. قابل ليبوك بناشان ساكو مسلمان. هذه الأمور الستة أمور مهمة جدا. أوفي شيس تاريس وياكو بيتا ذا ساكو مسلمان. نبدأ بالأمر الأول. بوتشيتش موت بروي. وهو أتوي شتاي بروي ديو أو درسا. ما هو الأول؟ بوتشيتش موت بروي غوريتك. دوكوس مطونوريكو. متودولوجيا ما احد يتكلم. نعم. ما هو الامر الاول؟ الاول هو تكفير الشيء.
لا تتركه نعم طريقة السلف في حفظ القرآن في كيفية قراءة القرآن نعم Dakle, ovaj metodologija prvi generacija muslimana, kad kažemo metodologija mislimo kako su prve generacije muslimana učile Kur'an. Inqasam an-nas tijah hifz al-Qur'an wal-amal bihi wad-da'wa ilayh ila thalathati aqsam. Tarafayn wa wasat. Na'am. To u tom pogledu imamo tri grupacije ljudi ili tri podjele kada je u pitanju učenje Kur'ana. Dakle, dvije grupe koje su zastranile, dakle, dvije krajnosti i treća grupa, dakle, koja se drži iz sredine kada je u pitanju, dakle, metodologija učenja i proučavanja Kur'ana. Qasim yaqra' al-Qur'an bila tadabbur wala 'amal, nasallu 'alayhi wasallam. Qira'a faqat bil lisan. Dakle, prva grupacija ili ta prva krajnost, dakle, muslimani koji uče Kur'an bez razmišljanja, bez tedebura, bez razmišljanja o porukama tih ajeta i bez rada po tim ajetima. Dakle, samo uče Kur'an radi učitanja, učenja. وَقِسْمْ لَا يَقْرَ وَلَا تَدَبَّرْ وَلَا يَعْمَلْ أَصْلًا وَلَا يَفْتِحَ الْمُصْحَفِ I druga krajnost još teža, dakle, oni koji uopće nemaju nikakvog kontakta sa Kur'anom, niti čitaju, niti razmišljaju, jednostavno nemaju dodira sa mushafom. وَالْوَسَطْ I ona središnja umjerena grupacija ili grupa ljudi koja يقرأ القرآن uči Kur'an قراءة صحيحة uči Kur'an dakle ispravnim učenjem dakle po teđvidu وينظر في تفسير هذه الآيات zatim istovremeno se vraća na tefsir tumačenje tih ajeta koje uči ويعمل بالقرآن radi po tim ajetima ويدعو إلى ما دعا إليه القرآن zatim poziva tim značenjima وَيَتَدَاوَ بِالْقُرْآنِ i liječi se Kur'anom, da tu uzima Kur'an kao lijek za svoju dušu. يعني قراءة مع علم وعمل ودعوة. Dakle, sveobuhvatan pristup učenju Kur'ana. Dakle, on ga uči, radi po njemu i poziva druge da rade po njemu. فَلَا بُدْ أَنْ نَكُونَ مِنْ هَاُولَا الْوَسَطِ أَنْ نَقْرَأَ القرآن قراءة صحيحة وبخاصة الفاتحة وقصار السور أي من الضحى إلى الناس لأن هذه السور دائما تتكرر معنا في الصلوات المفروضة الخمس. Zato je svaka sreća u tome da naučimo ispravno učiti Kur'an, razmišljati o njemu, njegovim značenjima raditi, po tim značenjima i po tim propisima i drugim poziva tome, te želim istaći ovdje prije svega kada je u pitanju ispravno učenje Kur'ana, da naučimo ispravno učiti Fatihu, i kraće sure, dakle, od sure, od Duha do kraja. Jer to je ono što mora minimum dati svaki musliman. فنبحث عن تفسير مختصر واضح تفسير على طريقة السلف مثل تفسير الشيخ عبد الرحمن بن ناصر بن سعد رحمه الله تعالى نقرأ في تفسير الآيات قد لا يأخذ معنا القراءة في هذا التفسير خمس دقائق أحيانا نعم وتذكر لهم تفسير كثير تخرج بالبصر موجود؟ نعم الجزء الأخير الحمد لله زين نعم نذكر نذكر تاو تون سميثو preporučujem recimo djelo Šeha Abdurrahmana Sa'dija jer je to jedan lijep pojednostavljen tefsir cijelog Kur'ana posebno zadnjeg džuza a i ovaj tefsir Ibn Kathira i dakle da napomenem imamo 30. džuz od imama Ibn Kathira u sklopu porodične biblioteke preveden na naš bosanski jezik još prije 20 i više godina. المهم أن يبحث عن تفسير معتمد اعتمد العلماء كبار العلماء تفسير ابن سعدي تفسير مجمع الملك فهد رحمه الله تعالى تفسير ابن كثير المهم يأخذ تفسير معتمد لا يرجع إلى بعض الكتب المؤلفة التفسير التي يعني قد يكون فيها شيء من خلل في العقيدة وما إلى ذلك نعم da se svako od učača, dakle od onih koji uče Kur'an, prije se ga vrate na jedno od tih pojednostavljenih tefsira Kur'ana i da učeći ispravno Kur'an vrate se na ta pojednostavljena značenja i da to stalno imaju pri ruci. Hada huva al-qism al-awwal. Kajfa
نحفظ القرآن وكيف نقرأ القرآن وكيف يكون العمل بالقرآن والتداوي بالقرآن والدعوة إلى ما دعا إليه الكتاب والسنة. نعم. I da ne zaboravim, da spomenem, pošto je šejh istakao puno bitnije, da se povedemo računa kada su u pitanju tefsiri, prije svega ovi tefsiri pojednostavljeno komentara kuranskih ajeta, da povedemo računa da to budu autentični tefsiri, poput tefsira imama ibn Sa'da, imama ibn Kathira i drugih, jer nekada u određenim tefsirima i dijelima može imati određene greške na polju akide i slično. Dakle, ovo je prvo poglavlje koje se tiče kako su prve generacije imale odnos prema Kur'anu, tj. Kako su ga shvatale u smislu, dakle, ispravnog učenja Kur'ana po teđvidu, rada po tome, razmišljanju o tim ajetima i pozivanju drugih da rade, razmišljaju po tim ajetima. Dakle, ovo prvo poglavlje, metodologija prvih generacija u odnosu prema Kur'anu. Na, hala huwa al-qism al-awwal. نعم او الدرس الاول في هذا المتن المبارك الدروس المهمه نعم dakle ovo je prvo poglavlje ovog korisnog plemenitog djela Šeha bin Baza najbitniji dersovi za sljedbenika umeta القسم الثاني في هذا الدرس نعم ما هو drugo poglavlje šta je نعم الله يفتح عليك التوحيد وما يراد التوحيد وهو الشرك نعم Dakle, drugo poglavlje tiče se pitanja teuhida, suštine teuhida i ono što je nasuprot toga ili suprotno tome širk. Aj wahid, aj ahad min al kuffar, ya'ti wa yas'al. Yaqul hal anta muwahhid? Hal anta muslim? Mada tujib? Dakle, recimo da dođe bilo ko od nevjernika da te pita da li si ti musliman, da li si ti muwahhid, onaj bi potvrđuje kod jednoću Allah subhanahu wa ta'ala u svim tim značenjima. Mada taqul? Šta ćeš mu odgovoriti? Taqul na'am, ana muwahhid, ana muslim. Da, dakle, ja sam musliman, ponosno ćeš to reći, ja sam muwahhid. Fa yaqul lak, ma hada tawhid? Pa ćete onda on upitat, hajde sad pojasnim, šta je to taj tawhid? Ma huwa al-islam? Šta je to islam? Kaif akum muwahhid? Kako da postignem značenje tawhida? Kaif akum muslim? Kako da bude musliman? Taqul la adri? Kazat ćeš ne znam. Yaqul ma'na hada qawlak annak muwahhid hada kadib wa zur. Na'am. Jer ako ne budeš u stanju na najljepši način pojasniti to, onda ti sam sebe onaj kontriraš i onaj potvrđuješ da je netočno to što si rekao da si muwahhid. Idan la bud ويجب على كل مسلم وموحد ان يتعلم التوحيد اولا نعم ذات يد od najbitniji prvi obaveza svakog muslimana da prouči pitanje tauhida to jest iskreno ispravno obožavanje potvrđivanje jednosti Allahu subhanahu wa ta'ala svim tim stvarima ثم يسأل هل انت مشرك zatim te može pitati jesi li ti mušrik تقول اعوذ بالله انا لست بمشرك ذات انت كلمه نعوذ بالله يعني ليس مشرك يقول ما هذا الشرك الذي حرم الله عليك فاتت انت بيت добро что это та ширк кое ديالا забрани يقول لا ادري اتي اكو кажеш не знам يقول له لعلك واقع في الشرك وانت لا تدري عنه كيف يحرم الله سبحانه وتعالى عليك الشرك وانت لا تدري عنه onda ćeš biti u opasnosti govoriš da nisi mušrik A može da se desi da si upao u neko od značenja širka, a da nisi toga ni svjestan. Idan ahamma alejna ta'allum at-tauhid hatta na'mal bih, wa ta'allum ash-shirk hatta la naqa' fih. Hada ahamma yajib ala muslim. Najbitnija poruka svakog muslimana da spozna sva značenja tauhida i poruku tauhida i da se drži toga, a nasuprot da spozna opasnosti širka kako ne bi upao u mrežu širka. Fa ma huwa at-tauhid? Šta je onda to tauhid? Huwa ifradu Allah subhanahu wa ta'ala bima iqtassu bih min tauhid ar-rububiyya wal uluhiyya wal asma'i was sifat. Taqaddam alayhi shay. Na'am. Dakle, tauhid znači čvrsto ubjeđenje pri potvrđivanju jednoće Allahu subhanahu wa ta'ala. Dakle,
Teuhid znači čvrsto ubjeđenje vjernika pri potvrđivanju jednoće Allahu subhanahu wa ta'ala u stvarima stvaranja, opskrbe toga da Allah Đelešanu vodi računa o svojim stvorenima, da uređuje kosmos i slično, po pitanju njegovih lijepih svojstava, lijepih imena i savršenih svojstava i po pitanju toga da samo Allah Đelešanu kao gospodar, kao stvoritelj, kao opskrbitelj, kao neko ko upravlja kosmosom i kao neko ko ima najljepša svojstva, najljepša imena i najsavršenija svojstva, kao takav on jedino zaslužuje da mu se sve vrste i ibadeta upućuju samo njemu jednom jedinom. وهذا فيه أن التوحيد ينقسم إلى ثلاثة أقسام. كما مريت دست التوحيد ديلي دكتور تري جروب اللي تري أسبكتا. دكتور التوحيد ما سوى تري أسبكتا. توحيد الربوبية أي إفراد الله سبحانه وتعالى بما يختص به إفراد الله سبحانه وتعالى بأفعاله. برو توحيد الربوبية. A to znači da potvrdimo jednoću Allahu subhanahu wa ta'ala kao rabu, jer je toga rububijet. Da potvrdimo jednoću Allahu subhanahu wa ta'ala kao rabu, a riječ rab obuhvata u arapskom jeziku, da Allah Đelešanu stvoritelj, al-Halik, al-Malik, al-Mudabbir, al-Amir, ila ahirihi min al-Ma'ani. Dakle, to potvrđuje da Allah Đelešanu stvoritelj, da Allah Đelešanu je obskrbitelj, da Allah Đelešanu posjeduje sve na nebesima i na zemlji, da smo svi Allahu Đelešanu podređeni i da Allah Đelešanu upravlja kosmosom. Dakle, da potvrdiš da je Allah Đelešanu jedan jedini po pitanju ti stvari, da mu niko u tome nije ravan. Ja'ni an Allah subhanahu wa ta'ala huwa al-khaliq, wal-raziq, wal-muhyi, wal-mumit, wal-mudabbir. Na'am. Dakle, kao što smo rekli da je Allah Đelešanu stvoritelj, obskrbitelj, da on oživljava, on daje smrt, on obskrbljuje insana i njemu pripada sve što je nebesima i zemlji. النوع الثاني من انواع التوحيد هو توحيد الالوهيه توحيد العبوديه توحيد العباده افراد الله سبحانه وتعالى بافعال العباد او افراد الله سبحانه وتعالى بالعبوديه بالعباده druga vrsta tauhida to je tauhid al-uluhiyya ili tauhid al-ubudiyya kao što se kaže a to znači da potvrdimo iskreno čvrsto jednotu Allahu subhanahu wa ta'ala po pitanju toga da se samo njemu čine sve vrste ibadeta. Aj anna ibada la yumkin an yusraf minha shay li ghayri Allah. To jest nećete ni najmanji dio svog ibadeta posvetiti nekom drugom mimo Allaha subhanahu wa ta'ala. Al-qism al-thani, aw al-naw' al-thalith min anwa' al-tawhid, tawhid al-asma' wal-sifat, ithbat كل ما أثبت الله سبحانه وتعالى نفسه وأثبت له رسوله صلى الله عليه وسلم من الأسماء والصفات. نعم. Treći aspekt teuhida jeste teuhid الأسماء والصفات. Što znači da potvrdimo Allahu Đelešanu jednoću po pitanju toga da samo Allah jedan i jedini ima najlepša imena i najsavršenija svojstva te da mu niko po pitanju tih stvari nije jednak i slično. إثبات كل ما أثبت الله لنفسه وأثبت له رسول صلى الله عليه وسلم من الأسماء والصفات. تدا و توم سميسو بتفردي ما الله جل شأنه свойства совершенна свойства и лепа имена која Аллах جل شأنه себи споменуо или која му е споменуо посланик صلى الله عليه وسلم. وتنزيه الله سبحانه وتعالى أن يماثل أحد من مخلوقاته. تفضلنا الله سبحانه وتعالى da mu niko nije ravan od njegove robova. Naam. Kadalik, al-Islam. Lau qal lak qal, hal anta muslim? Dakle, sad pretpostavimo da ti neko kaže da li si ti musliman. Taqul naam, ana muslim. Reći ćeš naravno, da ja sam musliman. Ma huwa al-Islam? A šta je onda Islam? Taqul la adri. Ako kažeš ne znam, لابد أن نتعلم ما هو الإسلام. نعم. دكتلي نأخذ لنا دسبونا شتاي تو إسلام. الإسلام هو الاستسلام لله بالتوحيد أي لابد أن تفرد الله سبحانه وتعالى المسلم لابد أن يفرد الله سبحانه وتعالى بأنواع التوحيد الثلاثة. نعم. دكتلي إسلام يسرج بروك إسلام يست الاستسلام. تو يست دسبرداش سوامي غسبدارو وسيم ستواريما
i da mu činiš tevhid i potvrđuješ jednoću po pitanju svih ovih aspekata tevhida koje smo prethodno spomenuli, to je ova tri aspekta tevhida. والانقياد له بالطاعة إذا لابد أن المسلم يطيع الله سبحانه وتعالى ولا يعصي. ذاك الإسلام استسلام لله بالتوحيد والانقياد له بالطاعة. ذاك الإسلام تسبرد عن الله جل شأنه يفطر لما متو يدنته وسيم تيمجو يدنته من سيدة استرانة أزرق يستران الإسلام انقياد تو يسته دس الله جل شأنه بقريمه تينيتش مو أنه شتوى أن ريد يستري تشونه شتوى زبرانه. والبراءة من الشرك وأهله أن المسلم لا بد يبرأ من الشرك وأهله إنني براء مما تعبدون يتبرأ منهم ومما يعبدون من دون الله نعم أي da se insan odrekne i sačuva od bilo kakve vrste širka i prime se širka kao što to je došlo u Kur'anu ja se na riječi na jeziku jednog od poslanika Allah subhanahu wa ta'ala gdje stoji ja se odričem onoga što vi obožavate mimo Allaha, to jest ja nemam ništa sa tim što vi obožavate mimo Allaha subhanahu wa ta'ala. Idan, al-Islam huwa al-istislam lillahi bit-tauhid. Dakle, Islam, to je da se prepustimo Allahu Đelešanuhu i predamo Allahu Đelešanuhu potvrđujući njemu jednoću u svim stvarima i njegovim značenjima. Wal-inqiyad lahu bit-ta'a lil-ma'siya. I da se pokorima Allah subhanahu wa ta'ala ostavljajući nepokornost i neposlušnost prema njemu. والبراءه من الشرك واهله لا مشاركه الكفار في اعيادهم واحتفالاتهم وطقوسهم والشركيات والبدع اي da se vjernik odrekne distancira i sačuva od širka i svih njegovih primesa te da ne učestvuje sa mušricima u njihovim vjerskim obredima njihovim proslavama da te koje se tiču i upadaju domen širka i slično. Naam. Novotarija i slično. Ma hiya maratib ad-din? Ad-din, ad-din al-islam. Lahu maratib thalatha, darajat thalatha. Dakle, u vjeri islamu imamo tri deređe ili tri stepena vjere. Maratib ad-din al-islam. وأعلى من الإسلام الإيمان وأعلى من الإيمان الإحسان إذن مراتب الدين كم؟ كلكم إما مستفنا فيها ثلاثة إسلام وإيمان وإحسان نعم دكلا إما مطري استفنا فيها تثري تثري نبيتني درجة فيها أتوسو برمو إسلام فعندا إما إيمان عندا إما إحسان نعم عرفنا الإسلام pojasnili smo što znači islam, da te se predamo Allahu tevhidu i da bude pokorni, sačuvamo se, distanciramo širk i slično. Al martaba al ula al islam. Dakle, prva stepenica ili prvi stepen vjere jeste islam. Kam adad arkan al islam? Koliko imamo islamskih ruknova? Man ja'rif. Ko zna? Subhanallah. Ko zna koliko imamo ruknova u islamu? Imamo recimo šest imanskih šartova, ali ruknova koliko imamo? Naam. Vjerovanje u Allaha. Hamsa. Naam. Taj. Al awal. Vjerovanje u Allaha. Šahada. La, la, ma ahad yatakallam illa hada. Šahada. Samo on govori, nemojte upadati. Al rukn al awal min arkan al islam šahadat an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. هذا الركن الاول من اركان الاسلام الركن الاول قول الركن الاول dakle prvi rukn islama jeste shahadat la ilaha illallah muhammad rasulullah shahadat an la ilaha illallah ma ma'na shahadat an la ilaha illallah ma ma'na shahadat an la ilaha illallah na'am to znaczy shahadat la ilaha illallah na'am معنى شهادة أن لا إله إلا الله لا إله إلا الله لابد فيها من ركنين إذا أسقطنا هذا الركن وهذا الركن الآن انهار البناء لابد في شهادة لا إله إلا الله من ركنين نعم ذاك شهادة إما دوا ديل إلي دوا ستوبا можемо reći zamislimo da ova zgrada i njen prvi drugi stup ovaj se obruši šta će se desiti naravno obruši se cijela zgrada الركن الأول
لا إله نافيا جميع ما يعبد من دون الله لابد أن تكفر بجميع ما يعبد من دون الله. نعم. Dakle, prvi rukn la ilaha illallah jeste da negiramo. To jeste prvi rukn i negacija, a znači da negiramo sve ono što se obožava mimo Allaha. Dakle, da ponevjerujemo u sve ono što se obožava mimo Allaha. To je prvi dio ili prvi rukn od la ilaha illallah. La ilaha, dakle negacija, nema božanstva koje se obožava. To je prvi rukn, negacija. Nafijan jami' ma'bud min dunillah al-kufr bit-taghut. Dakle, da potvrdimo nevjerstvo u taguta, taguti sve što se obožava mimo Allaha. Ar-rukn ath-thani isbat al-ibada lillah wahdahu la sharika lahu. A drugi dio od la ilaha illallah, drugi je rukn, dakle prvo je negacija, a drugi je potvrda, da potvrdimo da se samo Allah dželešanu obožava, da samo on zaslužuje da mu se upućuju sve vrste ibadeta. La ilaha illallah, kul ma ubida min dunillah fa ibadatu batila, wal mustahiq lil ibada huwa Allah wahdahu la sharika lah. Dakle, nema nikoga ili ničega što se treba istinski obožavati osim Allah subhanahu wa ta'ala, kome pripadaju, kome jedinome pripada i koji jedini dostojan da mu se čini ibadet. Fi shahada tantaq bi lisanik. Dakle, shahadet da izgovoriš svojim jezikom. Wa ta'taqid bil qalb. Potvrdiš svojim ubeđenjem u srcu. Wa ta'mal. I da radiš, praktično implementiraš značenje toga shahadet. Shahadet an la ilaha illallah وشهاده ان محمدا عبده ورسوله. Dakle, imamo shahadet la ilaha illallah, prvi dio, i onda drugi dio shahadet Muhammedu rasulullah. Ovaj prvi smo pojasnili. Shahadet an Muhammedan abdu rasulu aidan labud fiha min ruknayn. Također i ovaj drugi dio shahadeta ima svoja dva rukna. Abd wa rasul alayhi salatu wassalam. Dakle, prvi rukn jeste da on abd Allahov rob, dakle, otkrivi ime se, jel? I da je on njegov rasul, poslanik, poslanik, odabrati da Allah subhanahu wa ta'ala. Al-ubudija huna, lejse ma'naha rrib. Al-ubudija li nabi sallallahu alaihi wa sallam, anna nabi alaihi salatu wa sallam, huwa a'bada al-khalq, a'la ibada, akma al-ibada, hi ibadati nabi sallallahu alaihi wa sallam. Labu da nufassar bi'ala. Naam. Dakle, kada kažemo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem Allahov abd, ovdje se ne misli na ropstvo poznato u tim prošlim stoljećima, nego se ovdje misli da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem Allahov rob i da je dostigao najveće deređe u tom ibadetu i toj poniznosti i značenjima ibadeta Allahu subhanahu wa ta'ala. فالذي يبتدع في الدين الاسلامي هذا لم يشهد ان محمدا عليه الصلاه والسلام عبد اي اعبد الخلق. Dakle, onaj koji izmišlja stvari u vjeri, novo stari uvodi u vjeru, dakle, on se ne može smatrati za onim, dakle, koji potvrđuje značenje da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem onaj koji je bio najviše u ibadetu Allahu subhanahu wa ta'ala. Šta ovo znači, da pojasnim? Dakle, mnogi ljudi danas izmišljaju ibadete dodatne u islamu, želeći, dakle, da čine što više i više ibadeta. Zapravo poslanik je bio najbolji rob, najbolji neko koji je činio taj ibadet, i to što je došlo od ibadeta, od njega, to predstavlja savršenstvo tih ibadeta i najveće deređe u tom ibadetu. وَالَّذِي يَعْبُدَ النَّبِي صلى الله عليه وسلم أو يدعو النبي صلى الله عليه وسلم من دون الله لم يشهد أنه عبد عليه الصلاة والسلام. Te i onaj koji obožava poslanika sallallahu alejhi ve sellem ili ga moli mimo Allaha, dakle poslanika Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, on, dakle, negira svoj šehadet i negira poslanika sallallahu alejhi ve sellem, negira da on Allahov rob. Hada rukn al-awwal annahu 'abdun la yu'bad alayhi as-salatu was-salam wa a'la 'ibadahu 'ibadatu al-Mustafa alayhi as-salatu was-salam. Dakle, ovo je prvi rukn od drugog dijela šehadeta, dakle, da je poslanik Allahov rob, jel be, i da je on na polju ibadeta i tog ubudijeta postigao najbolje i najveće deređe. A rukn al-thani, annahu rasul, istafahu Allah subhanahu wa ta'ala, ahtaru li hadihi risala. A zatim, drugi rukn Muhammed Rasulullah, dakle, da je poslanik sallallahu alaihi sallam Allahov poslanik, dakle, Allah ga je Dželešanu odabrao među svojim robovima.
فمن أنكر رسالة النبي صلى الله عليه وسلم وأن الله سبحانه وتعالى أرسله إلينا وهو نبي ورسول عليه الصلاة والسلام هذا لم يأتي بالشهادة أي الركن الثاني. Dakle, ko negira da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem odabran od Allaha subhanahu wa ta'ala da on bude poslanik, dakle naravno negira i šehadet poslanika sallallahu alejhi ve sellem, to jest nije potvrdio da je on Allahu rob i njegov poslanik. Wa hada yataqallab minna wa iqtadi minna an nuti' an-nabi sallallahu alejhi ve sellem fi kull ma amara bih, li'annahu muballigh 'an Allah, rasul alejhi salatu ve selam. Na'am. Što u praktičnom smislu znači taj drugi dio šehadetu poslanika, to jest da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem Allahov poslanik i rasul. Šta to znači? To znači da budemo pokorni i poslušni poslaniku sallallahu alejhi ve sellem u onome što je uradio, preporučio i kazao, naredio. Wa nusaddiq an-nabiy sallallahu alejhi ve sellem fi kull ma akhbara bih. Dakle, prvo da budemo pokorni poslaniku i da ga slijedimo, a zatim da potvrdimo istinitost svega onoga sa čime je došao i što je kazao. واجتناب ما نهى عنه النبي صلى الله عليه وسلم اي نجعل ما نهى عن النبي صلى الله عليه وسلم في جانب ونحن في جانب اخر يدكل ده се абсолютно клонимо све до онога што он забранио посланик саллаллаху алейхи ве селлем ولا نعبد الله سبحانه وتعالى الا باتباع هدي النبي صلى الله عليه وسلم وبما كان عليه عليه الصلاه والسلام اي لا نبتدع في دين الله يدكل ده kada u pitanju način ibadeta Allahu subhanahu wa ta'ala slijedimo poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Na'am, hala ar-rukn al-awwal, shahadat an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu alayhi salatu wa salam. Na'am. Dakle, prvi rukn islamski jeste da potvrdimo shahadat la ilaha illa Allah Muhammadur rasulullah. Al-thani iqamus-salah. La bud من أداء صلوات مفروضة خمس في كل يوم وليلة، صلاة الفجر والظهر والعصر والمغرب والعشاء. نعم. Drugi islamski rukn jeste da činimo ikamet salatu, to jeste da u potpunosti obavljamo namaze, dakle pet dnevnih namaza. Tusalla fil jama'a. Obavite se u džematu. Fil masajid. U Allahovim kućama. Ala rijal, al baligin, al qadirin. U aqilin. Ja'ni ala al muslim, al balig, al aqil, al qadir. Na'am. Dakle, obaveza obavljanja tih petdnevnih namaza u džematu je za onoga koji je musliman, koji je punoletan, koji je pametan pri razumu svome, jel de? I koji je sposoban. Ja'ni alladhi la yusalli ma'a al-jama'a wa huwa dhakar muslim baligh qadir tas'al. Na'am. Dakle, onaj koji posjeduje sve ove kvalifikacije da bude obavezan da ode i dobavi namaz u džematu, a ne klanja ni obavlja u džematu, trebamo postaviti pitanje. Hal ante tahir? Jesi li ti u hajzu pa ne obavljaš namaz? Lenna ladhi yahid al-mar'a hiya allati la tu'mar bil jama'a bi an tusalli ma'a al-jama'a fi al-masajid. Laysat ma'mura biha. Ja žena ona je u hajzu i ona nije obavezna da ode i obavi namaz u džematu. Znači jesi li muško ili si žensko? Wal ladhi yatruku as-salat bil kulliyah قال النبي صلى الله عليه وسلم العهد الذي بيننا وبينهم الصلاه فمن تركها فقد كفر. Dakle, ko u potpunosti negira i ostavlja namaz, dakle, on ulazi u polje kufra, kao što kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, dakle, ugovor koji između nas i njih jeste u namazu, dakle, ko ostavi, zapostavi namaz u potpunosti, dakle, on je učinio nevjerstvo Allahu subhanahu wa ta'ala. Fas'alak ba'd an-nas an man يترك الصلاة بالكلية. ما حكم من يترك الصلاة بالكلية؟ نعم. Zatim ćete neko pitati kakav je propis onoga koji u potpunosti, dakle bil kuli, u potpunosti ostavlja namaz. حكم هذا أن تأخذ بيده وتأتي به إلى المسجد. Dakle, propis
drugim riječima je sljedeći, jednostavno uzmeš tog svog brata za ruku i da ga dovedeš u Allahovu kuću. Wa tuhawwifu. Na'am. I da mu priđeš metodom zastrašivanja kako bi se uozbilio po pitanju tog velikog farza. Wa taqul lahu hal turid an tamut? ولا نغسلك ولا نكفنك ولا نصلي عليك وتدفن مع الكافرين da li želiš da preseliš kao nemusliman jel bez toga da si bio Allahu na sejdi da si mu bio namazu pa da kada dođe vrijeme da preseliš mi niti ogasulimo niti ti spremimo ćefine niti ti klanjamo dženazu jer ostavio si namaz idha labud an nata'awan ونجتمع على هذه الصلوات المفروضه الخمس zato na najlepši način treba da jedni drugi pomognemo posebno pomognemo braći koja ne vode računa namazu džematu inače namazu da ih dovedemo Allahu kući da čine Allahu džellelahu da kama najtema lil džuma i da se okupimo namazu kao što se okupljamo recimo za džumu namaz na'am al-rukn al-thalith ita az-zaka نعم treći islamski rukn jeste da se daje zekat. Az-zaka indana imma zakat badan hiya zakat al-fitr aw zakat mal sayati bi'dhni Allah ta'ala fi dars qadim kayf yakun zakat al-mal. Na'am. Dakle mi imamo pitanje zekat dvije podjele. Zekat koji čovjek daje za sebe bukvalno svoje tijelo, jel? To jest u smislu sadaka fitra i zekat koji čovjek daje na svoj imetak. I ono što posjeduje. Naam. Saum, šahr, Ramadan. I dakle, po pitanju zekijata tih detalja, negdje drugom prilikom, a sad četvrt islamski rukn jeste post mjeseca Ramazana. A rukn al-hamis? Hajju bejt illahi l-haram liman istata'a ilaihi sabila. As-salahu ibalighni ujakum ya rabbi. Naam. Pet islamski šart jeste obavljanje hađa, te molim Allah da nas i svi u vas obskrbi hađa. Hada ma ta'allak bil martaba l'ula min maratiba d-din al-islam. Dakle, ovo je ono što se tiče prvog stepena naše vjere Islama, a ta prva stepenica zapravo jeste sami Islam. Dakle, ovi praktični ibadeti, to predstavlja tu prvu stepenicu ili prvi stepen vjere. Al-martaba thanija. Druga stepenica vjere ili drugi stepen vjere? Ma hija. Šta je to? Iman. Al iman, naam. Iman. Falau kalla qail, hal anta mu'min? Ako bi ti neko rekao jesi li ti mu'min? Taqul naam. Dakle, reći ćeš naravno da. Jaqul ma huwa al iman? E šta je onda iman? Upitat će te on. Taqul la adri? Ako kažeš ne znam. الايمان لابد في تعريف الايمان عند اهل السنه والجماعه صلى الله عليه وسلم ياكم منهم نعم لابد فيه من في التعريف من امور خمسه نعم molim da Allah subhanahu wa ta'ala da po pitanju imana njegovog svata i upražnjavanja jel da budemo na onome na čemu su bile dakle prve generacije muslimana i mi imamo na sljedeći način definiciju tarifu imana qawlun bil lisan izgovaranje i jezičko potvrđivanje imana wa'tiqad bil qalb ubijeđenje srca wa'amal al qalb wa'amal al jawarih djela srcem i djela udovima yazid bil ta'a povećava se pokornošću Allahu subhanahu wa ta'ala wa yanqus bil ma'si a iman se smanjuje nepokornošću Allahu subhanahu wa ta'ala qawlun bil lisan dakle iman obuhvata sljedeće stvari. Da jezikom izgovoriš, wa'tiqad bil qalb, potvrdiš srce, wa'amal al qalb wal jawarih, i praktično radiš srčana djela i djela svojim udovima, dakle rukama, nogama, svojim, to što djela je dao od udova, jel de? To potčiniš ibadetu Allahu subhanahu wa ta'ala. يزيد بالطاعه وينقص بالمعصيه i vjerovanje spašene skupine kada je u pitanju iman jeste da se iman povećava i smanjuje povećava se pokornošću a smanjuje se neposlušnošću Allahu subhanahu wa ta'ala su'al pitanje يقول انسان يقول بلسانه كل ما جاء في الكتاب والسنه لكن لا يعتقد بقلبه
recimo, čovjek riječima, verbalno, jel de, svojim jezikom potvrđuje iman onako kako je to došlo u Kur'anu i Sunnetu. Međutim, nije potvrdio srcem, nije ubijeđen srcem u to, a jezički jezikom to odgovara. Šta je sa njim? Ma hukm hada? Šta je sa njim? Kakav je njegov propis? Yaqul bi lisani kull ma jaa fi al-kitab was-sunnah, lakin la ya'taqid bi qalbi abada. Dakle, po pitanju imana u Allah subhanahu wa ta'ala, on svojim jezikom očituje taj iman, ali srce ne potvrđuje. Šta je sa njim? Mala. Wa munafiq. Allah yaftah alayk. Dakle, brate, pogodi i tačno odgovori, on je munafik. Munafik, nifak, akbar i'tiqadi fi d-dark al-asfal min an-nar. Dakle, on je munafik na najvećoj deređi nifaka, to jeste, bit će na najniži stupnjima džahannama. السؤال الثاني. Drugo pitanje. يعتقد كل ما جاء في الكتاب والسنة. Potvrđuje srcem, svojim ubjeđenjem, sve ono što je došlo u Kur'an i Sunnetu po pitanju imana. لكن لا يقول بلسانه وهو قادر على الكلام. Ali to ne očituje jezikom, iako je sposoban da očituje i potvrdi jezikom. ما حكم هذا؟ Šta je sa ovakvim? نعم. وكافر أيضا. يعتقد كل ما جاء في الكتاب والسنة يعتقد لكن لا يقول بلسانه وهو قادر على الكلام. Dakle, on potvrđuje svojim srcem taj iman onako kako je došao u Kur'anu i Sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ali ga ne očituje jezikom iako je sposoban da ga očituje i treba da ga očituje. Ma hukm hada? Šta je sa njim? Dakle, netočno odgovor. أئمة الكفر على هذا كافر كفر أكبر مثل فرعون ومثل إبليس ومثل أبو جهل وأبو لهب. Dakle, bio je nepotpun odgovor. Dakle, on je potvrdio takvim svojim stanjem i odnosom prema imanu, potvrdio je najveće deređe nevjerstva. Allah subhanahu wa ta'ala, on je poput Firauna, poput Ebu Džehla, poput Iblisa. Naam. Jer potvrđuje srcem, ali neće da očituje svojim jezikom. Qulna lakum anna al-iman la bud fi min umur khamsa. Dakle, samo da kažem još nešto, on je potvrdio svojim srcem, to jeste, on je svjestan, ubijeđen da je Allah dželešanu jedan, jel de, ali ne očituje iz oholosti i slično, dakle on čini kufr Allah subhanahu wa ta'ala. I kar je da ređu bila lakhira, šeheh? قلنا لابد في الإيمان من أمور خمسة قول باللسان واعتقاد بالقلب وعمل القلب والجوارح يزيد بالطاعة وينقص بالمعصية. Dakle, pet aspekata ove praktične definicije imana, a to je, dakle, da potvrdi, da očituje jezikom, potvrdi ubjeđenjem srcem, čini dijela srca i dijela u dovima, dakle, radi praktično dobra dijela i ibadete, iman se povećava pokornošću i smanjuje onaj nepokornošću Allah subhanahu wa ta'ala. Dakle, to obuhvata iman. Kam adad arkan al-iman? Koliko onda imamo ruknova imana, to jest imanski ruknova? Kam? Ne znam. Sitta. Imamo koliko šest imanskih šartova? An tu'mina billah. Da vjeruješ u Allaha. والايمان بالملائكه تغيروش ملائكه والايمان بالكتب يروانيا وكنيجه والايمان بالانبياء والرسل عليهم الصلاه والسلام يروانيا والله يرويسنيكه بوسلانيكه والايمان باليوم الاخر بالجزاء والحساب بيوم القيامه يروانيا سودي دان يونو شتو нас чека от проживление и полагание рачуна пред Аллахом субхана ва тааля كل ما يكون بعد الموت لك سو што се тиче живота након смрти الايمان بالقضاء والقدر مثل يروانه الله وصبره ان تؤمن بالله تشهد بالله الناس كش وملائكته نعم اكمل شيء تقول مثل تؤمن بالله جل شانه تؤمن بنبوه ملائكته